ProCredit banka i ove godine se aktivno uključila u program subvencionisanih kredita od strane Ministarstva poljoprivrede. Podsjetit ću javnost da je reč o kreditima sa dinarskom kamatnom stopom, fiksnom kamatnom stopom do 5 godina. Novina ove godine je kredit sa 0% kamate za nabavku mineralnog đubriva. Ostale kamatne stope su 1 za kredite koji su nosioci mlađi od 40 godina, žene i gazdinstva koja posluju u otežanim uslovima, a za sva ostala gazdinstva su kamatne stope 3%. Reč o kreditima gdje gazdinstvo na fizičko lice može da ostvari maksimalno 6 miliona dinara, dok pravna lica mogu ostvariti maksimalno 18 miliona dinara. Krediti su veoma popularni, veoma atraktivni. Krenula je ove godine ranije uredba, već od 5. januara ove godine smo krenuli sa ovim kreditima. Pored kredita Ministarstva poljoprivrede, subvencionisani, ima još jedan projekat, reč je o projektu za konkurentnu poljoprivredu Srbije. To je projekat u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, Svetskom bankom i poslovnim bankama Srbije. ProCredit banka se uključila i u taj projekat. Prvi poziv je završen ove nedelje. Počinjemo sa prvim isplatama kredita, a podsjetit ću javnost da se upravo završio 23. februara drugi javni poziv za stočarstvo, za primarno stočarstvo, gdje se finansira nabavka i proizvodnja mesa, mlijeka, pčelarstvo i akvakultura. Ovdje je specifično, podsjetit ću javnost, gdje ministarstvo učestvuje sa 50% bespovratnih sredstava. ProCredit banka i ostale poslovne banke nude kredite 40% od ukupne investicije i poljoprivrednik, klijent je u obavezi da učestvuje sa 10% svojih sredstvima. Krediti su maksimalno do 50.000 eura za fizička lica, a do 400.000 eura za pravna lica. Ovom prilikom pozivam sve poljoprivrednike da se prijave i obrate ProCredit banci. Prvi korak u ostvarivanju tog projekta je da kontaktiraju poslovne banke i da dobiju pismo o namjerama. Ove godine ProCredit banka je izašla u susret poljoprivrednicima i nakon kreditne analize, ukoliko klijenti zadovoljavaju da budu podržani, da su kreditno sposobni za taj projekat, ProCredit banka će izdati pismo o namjerama besplatno. Još da podsjetim da je reč o kreditima gdje je maksimalni iznos po ovom konkursu do 50.000 eura, što znači 25.000 eura bespovratnih sredstava mogu ostvariti poljoprivrednici. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.